Program MSP IPA je program savjetodavne pomoći lokalnim samoupravama koji se odnosi na planiranje, izradu strateških dokumenata, akcionih planova, opštinskih finansija, lokalnih poreskih administracija, plana kapitalnih investicija i uvođenje programskog budžeta. Grad Vranje odlučio se da među prvima, i to od 2013. godine, uvede novi vid budžetiranja koji će u Srbiji biti obavezan od 2015. Kada je u pitanju grad Vranje, mi sa gradom Vranje radimo na unapređenju lokalne poreske administracije, koja je jedna od prvih osnovanih u Srbiji. Već 2007. je grad Vranje preuzeo lokalnu poresku administraciju od poreske uprave. Također, mi trenutno radimo i reviziju plana kapitalnih investicija i tu je grad Vranje bio jedan od pilota. To jest, već 2006. godine usvojen prvi plan kapitalnih investicija i kao takav grad Vranje je jedinstven u Srbiji, među prvima je usvojio. I ovog puta, danas smo ovde zbog uvođenja programskog budžeta. Programsko budžetiranje je jedan novi način budžetiranja u smislu da je mnogo transparentnije za građane kako se troše sredstva poreskih obveznika, kako se troše sredstva grada i ono što je jedna od specifičnosti programskog budžeta je što u odluci o budžetu ima tekstualni deo koji vrlo jasno objašnjava aktivnosti koje će biti sprovedene, na koji način će one biti merene i koji je osnov za unošenje tih aktivnosti u odluku o budžetu. Grad Vranje je još 2009. godine počeo sa inicijalnim uvođenjem programskog budžetiranja u budžetski proces. U saradnji sa ekspertima ovog programa radi se na njegovom usavršavanju. Ali ono što je najvažnije, ono što i svrha programskog budžetiranja, to je da su očekivani rezultati da identifikujemo odgovorna lica koja su zadužena za konkretne aktivnosti, naravno sa odgovarajućim autoritetom za sprovođenje tih aktivnosti i kasnije možemo konkretno znati da li su se ostvarili očekivani rezultati od svakog pojedinačnog projekta onako kako je to planirano odlukom u budžetu. Uvrštenjem programa i specificiranjem, to jest konkretnim navođenjem projekata koji će biti finansirani iz budžeta sa konkretnim očekivanim rezultatima dobit će se taj novi kvalitet budžetskog procesa da osim onoga što smo već imali priliku da imamo koliko sredstva za jedno korisnik, koliko za drugog, koje su vrste troškova, da li za putovanja, plate ili za nešto treće. Sada ćemo imati ovu dimenziju da vidimo da li su konkretne aktivnosti na konkretnom projektu dale očekivane rezultati. Projekat MSP IPA 2007 finansira Evropska unija sa 8 miliona evra i trajaće do 2013. godine.